Dobro večer. U periodu smo kada se Srbija seća na to agresije koja je počela 24. marta 1999. godine i trajala punik 78 dana. Svako na svoj način pamtite dane, a svakako da je najteže onima koji su izgubili svoje najmilije. Teško je bilo i onima koji su bili u prvim borbenim redovima. Bilo im je teško tada, a ništa im nije lakše ni sada kada su čini se zaboravljeni od države i društva. O ratnim, danam, o ratnim danima na košarama, ranjavanju i životu posla govorimo sa našim i vašim večerašnjim gostom, a to je Nenad Stanić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala vam pozivu. Pa evo na početku emisije da krenemo od toga koja je vaša prva asocijacija na tu 99. godinu i početak NATO agresije. A... A moja prva asocijacija 24. mart je taj sam napad na otačbinu ugrožavanje slobode života spremnosti da se otačbina i brani što smo kasnije uradili da, za vreme NATO agresije bili ste na košarama da li je to bio vaš izbor, odnosno kako ste došli na granicu sa Albanijom Pa pre samo početka bombardenja tog 24. marta grupa, jedna grupa ovde naših čačanskih, da kažem, iskusnih ratnika iz prethodnih ratova, mada sam ja isto imam učešća u ratu i 1992. godinu u Bosni. Tada ste bili vojnik? Da, kao aktivan vojnik, dočekao me rat u Bosni. I većinom boraca sa iskustvom, Mi smo se skupili, napravili jedan spisak u slučaju početka rata ili agresije da već budemo spremni da se stavimo državi na raspolaganje da je branimo. Što smo i učinili. Taj spisak je napravljen, predat vojnom odseku, samim 24. martom mi smo već bili dobrovoljno mobilisani, tako može da se kaže. Nakon toga smo i zadužili uniforme i posladni smo bili na bojno polje. Mm -hmm. Dakle, vojska vas je uputila na granicu sa Albanijom, odnosno na košare, karavulu našu. E, rekli ste 1992. godine, samo na trenutak da ja se vratimo u, u tu 1992. godinu, bili ste redovan vojnik Tuzla. Kako su vam tada izgledali ti, ti vojnički dani? Da li ste bili u toj koloni koja se izvlačila e, iz Tuzle? Pa ja sam tad bio dosta mlađi, baš mlad, sa 18 i po godina sam otišao u Tuzlu, na redovno služenje vojnog roka. Pričalo se da neće biti rata u Bosni, ali naravno to se desilo. Mi smo isto tamo imali ta, tu, da kažemo, proživjeli smo tu ratnu tenziju, imali smo položaje. Ja sam tu sam tu kolonu izbjegao prethodno veče i mi smo se izvukli prethodno veče, ali nažalost uh, sutradan ostatak vojnika iz, uh, iz kasarne i Sajerdroma Dubrave i, i oni su nastradali preko 80, mislim zvaništa verzija 80 vojnika, mada se sumnja da je više. Mm -hmm. Dobro. Uh, kada ste uh poslati te 99. na košare. Šta su vam rekli oficiri, šta vas čeka tamo? Pa nisu trebali nešto mnogo da nam govore. Mi smo se dobrovoljno prijavili, kao i stari naši što su radili, iz ljubavi prema otačbini i rodu, spremni da učinimo sve što je potrebno, da odbranimo našu zemlju. Imali smo naređenje, da je, da se krene ka reonu Karaole Košare, pošto je pretrhodnog dana sama zgrada Karaole je bila zauzeta, to je bilo 9. aprila na veliki petak. Mi smo već bili tu 11. aprila na 12. Stigli smo u Junik, odmah smo dobili naređenje da se pokrenemo, odatle smo prešli u Batušu i iz Batuše smo krenuli pravcem Maja Glave, i granično kamena C4. To je levo od potoka. E, mi smo trebali da budemo pojačanje, to jest bili smo pojačanje tim mlađim vojnicima, graničarima koji su pretrpeli prvi udar i napad od 9. aprila koji je konstantno trajao sve vreme. I kada smo mi došli do samim boravkom dole, i do kraja rata u stvari. Znači, ljudi ne znaju da se dole vodio rat prsa u prsa, kako se kaže. I mi smo bili podrška tim vojnicima, mi smo se mi smo se ovaj kako da kažem, popeli gore u, to, u taj reon i upustili smo se u borbu. Pošto su oni ušli, bili u našu teritoriju, probili su liniju, sam taj dolazak od Batuše, prvi taj kontakt bio je, bili smo odmah pod Bacaškom vatrom, to smo izbjegli, nije bilo na stradali, posle toga smo bili pod nekom snajperskom vatrom, nekako smo i to izbjegli, imali smo jedan dan pokušaj da se da dođemo gore, da treba da dođemo, nismo uspjeli, malo izbog nepoznavanja terena, malo izbog cele situacije, da kažemo, ratne vatrene, ali to nam je opet uspelo. Mi smo se popeli gore i pustili smo se u borbu. Uh -huh. e, koliko, koliko je trajala ta, ta borba, odnosno naša vojska uspela je da povrati, ili tako, na trenutak izgubljene teritorije? Pa, ja sam baš bio u tom periodu kad smo mi e, vraćali tu svoju teritoriju i kad smo mi uspjeli da vratimo teroriste na samu granicu, gde se kasnije razvila ta linija fronta koja nije pala do, do kraja rata, odnosno do samog povlačenja. A, mi smo imali, baš ovih dana, je od danas je 13. april, mi smo imali to pomeranje, kretanje, na sutrašnji dan 14. aprila imali smo baš blisku jednu borbu ispod same Maja glave uspjeli smo da zauzmemo jedan brežuljak gde smo ih potisnuli oni su se da kažem dali malo u beg tu je izginuli naši boraca ali kako koji dan mi smo malo po malo napredovali da kažemo do nekog 16. aprila toga odlučujućeg tad smo ih i vratili na njihove početnu, na njihovu početnu tačku tu da kažemo na samo granicu, uh -huh. na a samo liniju. Protiv koga ste se borili? Ko je bio sve sa druge strane? Pa mi u toj bliskoj borbi, uglavnom, Pešadija je bila teroristička, tako zvana uh -huh. UČK. Je li tu bilo i stranih uh, vojske? Bilo Došlo je, se priča da je tu bilo specijalaca, bilo kako Britanaca, is... Pa bilo nemaca. je u tom celom, toj celoj liniji, bilo je i kasnije, znači, na, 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 na Gorožupu, Paštriku, Bilo je jedinica specijalnih SAS, bilo je nekih, ne znam, norveških jedinica, bilo je plaćenika, bilo je muđahedina. E, NATO, aviacija je konstantno to nadletala. U, u tom periodu kad sam ja bio glavnom je bila izvidjačka, kasnije su delovali kad se naša linija razvila, kad se, naš, kad se naša vojska, kad se naši borci ukopali, onda su delovali kasetnim bombama, bombardovanjem položaja, jer u tom periodu kad sam ja bio stalno je bilo pomeranje i mi smo baš bukvalno bili sa njima skoro oči u oči i onda i ta njihova aviacija nije mogla da dejstvuje zbog njihovih boraca da ne bi i njih poklapali svojim bombama. Francuzi, italijani, Italijani su bili na minobacačima, ja sam ranjen iz minobaca, italijanskog minobacača, Englezi su radili na artiljeriji, to je to uglavnom, ali teroristi, šiptari, oni su bili pešadija. Uh -huh. I oni su trebali da naprave taj prolaz, da uđu u dubinu teritorija, dakle bi nekih 14 do 16 NATO vojnika spremnih koji su čekali u delu Albanije, da uđu i oni dalje. Da se spustaju ka Đakovici, ka Metohiji, ka Peći i dalje da osvaju teren. Ali, eto, mi smo ih, da kažem, u tom periodu dok smo bili dole i vojska dok je ratovala, zaustavili. Nažalost, došlo je neko čudno naređenje da se vojska povuče, poražavajuće, da kažem. Da. Koliko je bilo naše vojske na granici? Pa, ja tačne brojke ne mogu da kažem. Ja sam pripadnik bio od 125. motorizovane brigade. E, u tom delu u kom sam ja bio, nas je bilo u tom periodu do 300, njih je bilo, da kažemo, neprijatelja do 3000, ali taj se broj povećava. Ali kažem, do 300 nas je bilo u tom nekom uskom, uskom delu reona Karaule Košare pored vas, da li je bilo još Čačana? Pa kažem, mi smo ta, ta prva grupa Čačana, mi smo se skupili... Svi ste poslati na košare. Svi smo bili na košarama. Kasnije su išle, išle još nekoliko grupa. A ta naša prva grupa je otišla tamo. Svi su bili čačani, ali kažem, bili, smo bili su prikličeni još dobrovoljci, da kažemo, iz svih delova Srbije, iz Republike Srpske i sveta, Rusi, Grci, tako. Sa nama su bili Rusi, dobrovoljci koji su se borili rame u rame sa nama i tako. A bilo je i Grka? Pa bilo je i jedna dobrovoljačka jedinica koja je bila isto ranije u Bosni i tako. Rekli ste na početku da, da je samo objekat karaule srušen odmah na, na početku agresije. Zanimljamo kako je izgledao vaš dan, koliko ste... Koliko ste uopšte imali vremena da spavate, da li ste imali hranu, da li ste imali vodu? Prosto radi se u jednom jako nepristupačnom terenu, planinskom terenu. Kako je sve to bilo organizovano? A, moram da kažem samo što se tiče Karaule. Ja nisam bio ni jednog trenutka do Karaule, mada je to veoma blizu od moje glave. A, a, razgovarajući sa ostalim saborcima i vojnicima koji su tu bili i kao graničar i sa ostalom bratijom, što se kaže, poružiju koji su ratovali tu, e, e, sama zgrada, ona Ona strateški nama nije značila ništa. Ona je već bila napuštena i sam taj napad e, njihov i osvajanje te karaule, oni su to objavili na CNN-u, BBC-u kao jednu njihovu veliku pobedu, što u stvari strateški nije bila od značaja ni njima ni nama. Znači to im je u suštini jedina, da kažemo, pobjeda i to je to, zgrada jedna najobičnija koju su srušili, koja je dan danas ruševina. A sve ostalo je, da kažemo, pitanje sad za vojne akademije, za stratege, za profesore, za generale, da to izučavaju kako je bilo i šta se dešavalo. Pa šta ja znam, jedan dan dole kako može da izgleda. Tenzija je konstantna, borbe se vode 24 sata neprestano, glad, umor, nesanica, spavanja, ne, ja sam jednu noć spavao možda 15 minuta iz 15 puta, hladnoća, kiša, na nekim delovima bilo je još snega, iako je to, eto, da kažemo ovo doba aprilsko, bilo je situacija da čovjek svoje neke osnovne potrebe nije mogao da izvršava. Mokrili smo ležeći, u nedostatku vode bili smo prinuđeni da pijemo blatnjavu u vodu iz nekih barica i tako. Imali smo srećem one tablete protiv trovanja. Bilo je tu raznih scena. Teške su scene kada, kad neko bude ranjen, kad, je, kad neko pogine, Ali nismo odustajali, nismo se predavali. Znači, nije nas to obeshrabirilo sada, kažemo, bacamo pušku, idemo kući. Ne, niko od nas nije odustao. Svi su ostali dosledni i časno su se borili. Da li ste imali sve ono što treba da ima jedan vojnik u pripremi razgovora? Uh, si mi rekao da nisi imao šlem. Na pa dobro, to je sad ispašće da se mm -hmm. nešto žalim, nisam se žalio ni tada. Mm -hmm. Vojnik nema vremena da se žali, vojnik mora da brzo reaguje, oštro. <laughs> o, pa nismo imali ni šlem, nismo imali. Imali smo jednu scenu gdje smo, da kažem, skoro i zalutali, bili u delu Albanije. Eto, nismo imali Motorola, da kažemo, radiovezu nismo poznavali baš dobro teren. To je bio prvi neki dan kad smo došli dole i igrom slučaja shvatili smo da smo na neprijateljskoj teritoriji. Brzo smo se vratili. Pa da kažem šlem. Šlem je osnovni sastavni borbeni deo vojnika, ali mi to nismo imali, ali nismo imali vremena da, da se žalimo. Vojnici, graničari, oni su bili dobro opremljeni, Mi smo eto, samim tim što smo se prijavili i željom da branimo svoju otažbinu, na svoj narod, bili tu spremni da podnesemo sav taj teret i sve te nedostatke da, da nadoknadimo. Kada je došlo do, do tvog ranjavanja, kako je to bilo? Pa taj dan je kako da kažem bio presudan Ta, tada smo mi uspeli njih da vratimo skroz na liniju nama je se priključila jedna četa aktivnih ali već iskursnih vojnika koji su prošli celu 98. godinu mislim i 98. je bio rat dole, to zna najbolji policija i vojska koja je čistila tereno terorista oni su nama sad već nama došli u, kao pojačanje i razvili su se u nekoj, da kažemo, liniji levo od nas. Naređenje je bilo da od pola osam mutru do pola dvanest, nekih četiri sata, naša artiljerija, koja je inače dejstvovala preko naših glava, po njima, povremeno, ali redovno, a, dejstvovala ta puna četiri sata neprekidna, znači to... To isto ne može da se zaboravi. To je toliko blizu da od, čovjek kad padne granata, čovjek sam odskoči, od se malo od tla. Naši geleri su padali nama u krila, se odbijali. Ta, Artiljerija je dejstvala puno četiri sata, nakon čega smo mi dobili naređenje, da kažemo, naša grupa dobrovoljaca i još nekoliko vojnika, da idemo des, desno od desno od tih položaja i da dođemo neprijatelju iza leđa, što smo mi i učinili. Mi smo nekako ovako zaokružili tu Maja glavu gde je bila ta smatračnica naša koja je nama došla, koja je bila u stvari ispred nas, ali mi, samim našim pomeranjem ona je bila nama levo od nas i mi smo i negde iza leđa u kosinu. Ali posle te artiljerijske vatre naša ta grupa je koja je došla na opajačanje, ona je krenula frontalno, mi smo išli bočno. Tu je bilo e, poginulih dosta i ranjenih. E, znam da je jedna malu grupi. Nas nisu bili otkrili, ali su otkrili jednu našu malu, malu grupicu vojnika i minobacači ti, da kažemo, italijanski, oni su dejstvali po njima. Tada su dva vojnika i, i jedan oficir, su ovako isto je jedne takozvane pin staze, u stvari pin staze koja je bila tu, ispod nje su bili dole u Šumarku, njih su otkrili i oni su izašli odatle ranjeni, ali je jedan vojnik ostao i koji je zvao u pomoć. Ja dan danas to ne mogu zaboraviti, njegove javke i pozive u pomoć. Um, Nažalost, on je iskrvario i njegovo telo je ostalo tu. Znači, to je, to je, da kažemo, vojnik iz naših krajeva, ovde Predrag Bojović. Mlad čovek. Dalje smo mi nastavili da se krećemo. Trojica naših dobrovladaca su prišli da mu pomognu, ali on je brzo iskrvario. I njegove telo je ostalo tu. Mi smo dalje nastavili da se krećemo. Došli smo neprijatelji iza leđa i još nismo bili otkriveni. Počeli smo da dejstvojimo po njima. Vidjeli smo već njihove obrise od osmatralačnice i desno po obodima. Oni su se kretali. Jedan njihov taj vojnik je, da kažemo, krenuo ka nama. Tu je on upao u našu zamku jedno mitraljesko gnezdo je njihovo isto smo otkrili. Um, u tom nekom trenutku i ja sam inače u Tuzli bio protiv oklopni vodi. Ta zolja je bio moj, da kažemo, sastavni deo naružanja i ja u tom trenutku sam se bio rasklapao da spremao da rasklopim tu zolju i da dejstvujem po tom mitraljeskom gnezdu, ali u tom trenutku je po nama počela da dejstvuje minobacačka vatra koja je trajala nekih dobrih 10-15 minuta. Tu je dosta ljudi ranjeno. Ispred mene je ovako poginuo jedan dobrovoljac iz Subotice, inače, Mađar, Sić Josip. Njegovo telo je ostalo isto. Pored mene je bio jedan lozničanin, on je čovjek ranjen, njemu se Gjeler zabio u, u, uz glob desne šake i ispod leve potkolenice otkinuo mu list. On se dugo oporavljao to, posle toga. E, da kažem, to su neki trenuci da je čovjek, ako nije priseban zbog svoje neke panike ili straha, izgubit izgubi će glavu. Znači, to je dovoljno da, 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 da presudi samom čoveku, ali nekako... Mi koji smo preživjeli, uspjeli smo sve to da podnesemo i da da, da izdržimo. Ne znam, ne znam kako to drugačije da, da objasnim. Znači, od gelera su i takođe... Ja da ja, sre, sam, da, ja sam, ja sam, mm. mene su pogodile inače tri gelera. Mm -hmm. <laughs> tri gelera su me pogodile. Jedan je samo prošao tkivo, zakačio je meso u tom delu, tu, u delu nadlaktice. Jedan me je udario po ali to je bio ja isto jak udarac kao da me je nek udario nekim čekićem ili nekom acolom. Dugo sam imao masnice i bolove od toga. Ali da kažemo, taj geler jedan veličine pikavca, a on se zabio i on je bio tu. Faktički mi je ruka negde bila neutralizovana. Mogao sam da pomeram, ali nisam imao celu funkciju ruke. Da... I onda je, smo nekako uspjeli, kad je ta vatra stala, mi smo nekako uspjeli da se vratimo, pošto smo bili na, nek, na jednom proplanku, uspjeli smo da se vratimo do pin staze ispod dole, malo da zauzmemo zaklon. Tu smo se nekako okupili, oficir je komandujući rekao da se ranjeni pokupe, inače jedan taj, taj lozničan nije ostao i on nije mogao na noge, pošto baš moja ogromna bila rana dole ispod kolena. Ali, eto, jedan od naših čačana je čak mu i obećao, vratit ću se, brate, po tebe. On je uzeo šatarsko krilo i sa još trojicom dobrovoljaca vratio se i njega su stavili na šatarsko krilo i uspjeli ga da ga dovuku na, da kažemo, bezbednije mesto. Tebe su uspeli da izvuku... Pa ja sam mogao, ja sam na, na bio da, na nogama, znači ja sam imao... Posla si u peć. Da, mi smo se tu napravili, smo napravili, u stvari ja nisam mogao ništa tu da, da, da uradim više. Napravljeno je to neko improvizovano nosilo i stavili su to glozničari na nosilo i mi smo se spustali do nekih dobrih šest sati do, do do vozila u na, koje nas je odvezalo u peću bolnicu gdje smo uveče operisani. Znači, tad je nas primljeno 17 uveč u peću bolnicu. Svi sa košara. Pa da, u istog mm -hmm. reona. Uh, u više navrata bio si izložen i snajperskoj vatri, na samo ti već pa, svi vojnici. Svi vojnici, pa čak i kad smo se povlačili, mm -hmm. kad smo ranjeni bili, ima jedan deo, da kažemo, staze čistine, gdje je snajper pokušavao da nas nekako, mi smo tu uspevali isto da izbjegnemo, malo smo skretali sa staze i uspjeli smo da se izvučemo odatle. Pa, pa taj prvi dan kad sam bio pod Mirnobazaškom vatru, posle toga sam bio odmah po i pod Snajperskom. U tom, 14. april je bio, tad smo isto mi prišli njima na blizu, oni to nisu znali. ta se isto, kad smo taj brežuljak pod Nomaje glave osvojili, meni je tad prošao svetleći metak na nekih možda 20, možda 15, možda i 10 sam tima pored glave. Vidjela se ta svetlica brzo, znači pravo. Opasnost je bila sve prisutna i kon konstantna, znači sve vremenska. Nije, nije, nije bilo vremena za, za neki predah ili za neku sigurnost ili za neku bezbednost. To je ta, bukvalno prva linija fronta. To je bio rat 99. U, početni rat, da kažem. Šta je ono što, što posebno pamtiš iz tog perioda na toj prvoj liniji? Pa, pamti te neke trenutke kad, kad sa ljudima nekako podeliš, što kaže se, sa bratijom, podeliš te neke trenutke. Ja sam, imam situaciju da je to jedno večer, kad smo, jednu noć kad smo zanoćili na tom brežuljku pod vatrom, pod svemu, umorni, želeći sna, znači od hladnoće i svega na golom, na goloj zemlji gdje je kamen, skupili smo neko lišće suvo, neke te borove iglice, neke grane, ne znam nija šta, i legli tu ja i moj drug, ratni, ščućurili se jedan uz drugo da nam bude toplije, kiša je padala, to isto, to ne može da se zaboravi. Znači, ali Ne, ne, ne mogu da zaboravim tu odlučnost ljudi, da kažemo, niko nije dezertirao, niko nije izdao, niko nije otišao, niko nije kukao, žalio se. To ne mogu da zaboravim. Nikad tu odlučnost, tu spremnost, to nešto što nam sada možda nedostaje sada u našim, da, ovim civilnim životima i sve u ovome što se dešava. Kako ste primili uh, odluku da se vojska povuče sa kranice i sa celog Kosova? Pa ja sam, ja sam bio baš ovde u Čačku kada je to bilo, ne znam, ne znam kako to, to da objasnim, baš to je bilo nekako večerni sati su bili kad je to objavljeno, da je rad gotov, Mislim, odjednom ja sam čuo neka, neke pucnje, neku galamu, neko veselje. Nije, nije bilo jasno šta se dešava. Meni je bi to bilo mučno sve. Odmah sam pomislio na te ljude koji su izginuli dole. I, e, nije mi bilo jasno čemu se narod veseli. Naravno da je, da, da, da je rat ružna stvar i da, i da treba što, da kažem, ako traje što manje da kraje, ali, ali niko nije razmišljao o tome da su ljudi izginuli, ostali ranjeni, provodili su te teške trenutke dole. Ja sam se osjetio izdanim. Eto, mogu da kažem, ne osjećam se pobeđenim, ali se osjećam izdanim. I znam da su se svi moji saborci tako osetili, jer mi smo posao dole obavili časno. Znači, naši, naši dedovi, pradedovi, Ne, znači, ne bi se postideli nas, a i ta naša pokolenja sutra nije on isto. Ali da se danas čujete sa vašim kolegama, ono sa braćom Poruđa, kako kažete? Pa čujemo se, u kontaktu smo sad, mi vodimo neku drugu borbu, drugu, drugu vrstu rata, da tako nazovem. Čujemo se, u kontaktu smo, ali svako od svojih nekih obaveza i I ove situacije u kojoj se nalazimo, mi ne stižemo da se družimo toliko koliko bi možda i trebalo, mada, opet, u kontaktu jesmo, da. Kako je izgledao vaš povratak, da kažemo, u normalan uh, život, koliko je trajao vaš oporavak? Pa, čovek se trudi da brzo dođe sebi, ali Pa moj taj dan kad sam ja ranjen bio, dok je još bilo i to bombardovanje, da kažem, ja kad sam došao tu na autobusku stanicu i onako sa zavojem na ruci, još u uniformi, ja sam došao tu i vidio narod da funkcioniše kao da se ništa ne dešava. Posle su bile te sirene i avioni, gađane su tu, fabrike naše i sve to, ali nekako je sve to nekako drugačije i posle i tog rata trudi se čovjek da žive nekim životom, kako da kažemo, normalnim, ali i dan danas ovaj naš život nikako se ne može nazvati normalnim, jer uslovi za život nisu normalni. Možda i to jeste veliko opterećenje i što se mene tiče, ja sam se izborio sa svojim problemima, ali mnogi ljudi nisu to uspjeli, jer tako je okruženje. Najčešće se ratnici žale na, na te košmare. Imate li ih vi? Ja sam imao dobar period u početku. Ja sam, da, dosta sam imao košmara, ali sad, hvala Bogu da kažem, nemam to više. Barem u, u ovom nekom zadnjem periodu. Povremeno možda, ali ne. Bili ste spremni da date život za, za državu u tim najgorejim u tom najgorem periodu. Kako se prema vama država danas odnosi? Pa ja... Mi smo bili svi spremni da damo živo, živo za otačbinu, odnosno za narod. Da odbranimo narod i slobodu. A, pa kad kažemo država, to je za mene više birokratija. Možda i politika. A, Problem je, najveći problem je neljudskost. Znamo svi šta se dešavalo, znači, eto, od tih prvih ratnih dejstava 90-ih. Ljudi su ratovali po 3-4 godine, ostajali su sakati porodice palih boraca. Svi trpe diskriminaciju u raznih oblicima, nepoštovanje, velike su predrasude. E, mogu reći da trenutno stanje i stanje svih ovih godina je porožavajuće za ratnike mm -hmm. u ovoj zemlji. Koja prava imaju danas e, borci? Ratni veterani kao ratni veterani mm -hmm. nemaju skoro nikakva prava. Ratni vojni invalidi su stekli prava na osnovu svog invaliditeta i primaju neku noćanu nadoknadu. Kao i porodice poginuli boraca primaju neku vrstu novčane nadoknade i to je neka osnova, to je neki, da kažemo, neki bonus ili ako država smatra da je to neka satisfakcija, ali to sigurno nije. Veterani kao veterani nemaju nikakva prava nemaju, imaju svoje probleme, ljudi nemaju zaposlenje godinama, rade po kladionicama sportskim, rade neke fizičke poslove, nisu, nisu, nisu nagrađeni za to svoje, kao možda što su nagrađeni, da kažemo, dezerteri koji su bili amnestirani sve, koji, a mi to znamo najbolje, koji nisu izgubili posao, koji su zadržali, nisu odgovarali za to svoje dezerterstvo, zadržali su posao, nisu osjetili te teskobe rata i svega toga. Oni koji se nisu odozvali pozivu. Ma zašto mislite da, da se država tako odnosi prema uh, onima koji su branili državu? Mislite li da je to neki pritisak s polja? Pa mo, ne znam. Ja to, meni je to jedno, veoma jednostavno. Sam način je neljudski, jer Znamo, evo, godinama nazad mi smo etiketirani po, što po medijima, ne znam, nekim humanitarnim organizacijama, fondovima, odborima. Ta nalepljena me ta negativna etiketa, može čak i zbog nekih negativnih pojavama, da moram reći, veoma je to mali broj. Većinom su se ljudi časno borili za, za svoju zemlju. Ali da li po nekom naređenju ili nečijem naređenju, uglavnom samom tom negativnom konotacijom, nama je oduzima na ljudskost. Mm -hmm. ja Vidimo u Hrvatsku, oni imaju i svoje ministarstvo, Boračko, u Belorusi i Rusi, njihovi ratni vojni invalidi u... i ratnici rade kao čuvari u zdravstvenim ustanovima. Da, u Belorusi školama. veterani rade kao, kao obezbeđenje zdravstvenih ustanova. Pa mislim, mogu jednostavno no, da kažem, primjera. svako svoje ratnike poštuje, sve zemlje, samo je to u Srbiji drugačije. Mislim, evo i za okolinu ovde da kažem, ne volim da navodim e, primere baš iz Hrvatske, ali eto, oni imaju to boračko ministarstvo, imaju dosta više pogodnosti. Neko će reći sad da smo mi neki gubitnici, a da su oni pobednici ili šta ja znam. To nema veze ni sa čim. Ja jesam ratovao, da li sam pobedio, da li sam izgubio. Mir je zagarantovana i pobednicima i gubitnicima. Ako ćemo kod toga, gde je moj mir? Ja to apsolutno imam pravo da pitam. U stvari, sve je to vezano za ta ljudska prava. Da. E, svuda u svetu velika pažnja se upravo posvećuje e, zdravstvenom stanju boraca. Svi znamo taj... E, vijetnamski sindrom, kako... Ratni sindrom, to su Ratni amerikanci sindrom. tako definisali, da. Ovi, imate li vi u tom pogledu neku zdravstvenu zaštitu i kako je stanje, znam da, da pišete na svom blogu dosta o tome, kako je stanje sa našim borcima, koliko je izražen taj stepen samobistava? Da vam kažem jednu stvar. Problem, naš je problem što taj posttraumatski stresni poremećaj, tako se zove stručno, to medicina ustanovljava. I medicina kaže da se to može ustanovi, da se to može i pojaviti, odnosno kada se ustanovi, može se pojaviti posle 20-30 godina. Ali to naša država je ograničila na 5 godina za ostvarivanje nekih prava, da kažemo, novčanih, zdravstvene zaštite ili bilo čega. Ko je to uspeo da ostvari, ostvario je u roku od pet godina. Sada, eto, već 18 godina posle rata, zadnjeg ovog poslednjeg. Ljudi nemaju pravo na to. E, sami veterani kao veterani nemaju nikakva prava, ni zdravstvenu zaštitu, ništa, ništa. Tu, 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 tu ništa nije kako treba. Ni borački zakon, ni zdravstvena zaštita. Mi to sve nešto kao čekamo godinama, bit će, hoće, neće biti. Udruženja jedna rade, druga ne rade. Ministarstvo kaže čas jedno, čas drugo. Sve to je jedna tužna i žalostna priča koja nema kraja, ali koja treba da se završi, koja treba reći da je dosta svega toga i krenuti nešto se uradi. Taj, taj ratni sindrom, veliki je procenat naših veterana koji ima to, veliki da kažem, koji se nisu ni lečili čak, ima onih koji su i ustanovili to, ali nemaju pravo da ostvare to na neku nadoknadu, na neka primanje, jer na, na osnovu tog te diagnoze imaju pravo da se ocene stepen invalidnosti, kao što su i ostali radili. Ali država nema sluha za to, mada se ovde govori u ovom društvu, ne znam, o svetu, o Evropi, o pravima, o svemu tome, znamo da je to svuda u svetu priznato, u Americi, u Engleskoj, po Evropi celoj, taj ratni sindrom, nikad se ne zna kada će da izađe na površinu ti programi, već kako ide otkrivanja, ustanovljavanja, lečenja, bitna je ta podrška i porodice i društva, sve to nedostaje ovdje, ali država za to nema sluha. Veliki broj boraca živi u teškom a, socijalnom stanju. O tome pišete i na svom blogu. Nekima ste i pomogli. Pa strašne su to stvari. Mislim, skoro je bio jedan slučaj da... Pa to što se pomogli, mislim, to, tu se nas par organizovalo i eto, putem interneta, to nam je jedino neko sredstvo gdje možemo da imamo taj neki brži kontakt, da možemo da nešto vam pomognemo. Čovjek je bio šest godina bez struje, nije sposoban da se stara samo sebi, nije i on nesrećni sam kriv za to. To mu je isključeno bilo. Žive čovjek je čovjek kao da je u srednjem veku. Niko nije obraćao pažnju na to. Mi smo tu uspjeli za neki sedam dana da prikupimo taj novac i da mu to uključimo, tu struju. Tako, pojedinačno, što se kaže, na mišiće skupljamo. Da ako nekome trebaju lekovi, Isto neka načovna pomoć šta god može da se uradi za ljude tu smo sve ono što bi možda trebalo ne, možda nego što bi sigurno apsolutno trebalo država da radi a ne radi mi se trudimo koliko god možemo pojedinačno mislim eto i ti spomenici ljudi dižu to svojim parama negde negde neka opština ako pomogne šta ja znam a kad ka si rekao sad to skoro je bio slučaj jedan na novom pazaru mm -hmm. gdje je borac koji je, eto 99 je imao 80 kg a sad čovjek od svega toga on je stvarno znači ima poremećaje taj ali on je doživio sve psihofizičke poremećaje čovjek ima duplo 160 kg zato je javnost jedne novine da kažemo su objavljivale to državne i dole neka, je, neki ljudi su ipak nešto kao prvu pomoć da pomognu. On živi čovjek u nekoj trošnoj kući, sestre majka ga gledaju, imaju neku socijalnu pomoć 13.000 dinara, a on se nikada nije lečio. Pa evo sad i da krene se leči, ustanovit će mu se taj sindrom, lečit će se, ali neće imati pravo da mu se odredi. On je 100% invalid, znači, ali neće imati pravo na to, da ostvari to svoje pravo, da ima primanje novi zakon o ratnim vojnim invalidima i učesnicima rata se priprema već 3 4 godine nikako da, da bude usvojen u skupštini Srbije već... šta biste vi voljeli da da taj zakon definiše koji su zahtevi učesnika rata da kažem jednu stvar taj zakon Ta rasprava je bila više, pre više od dve godine. Ja. Bila je u četiri grada u Srbiji. U Novom Sadu, Beogradu, Kragojevcu i Nišu. Eto. Ja nisam bio u Novom Sadu, učestvao sam na raspravi u ta ostala tri grada i oni su to nazvali kao javnom raspravom. Po meni nekom je to bila sve ilegalna rasprava, ja ne znam nikoliko je ljudi obavešteno, ne znam se da li ima 300.000, 500.000 veterana u Srbiji. Tu je mali broj ljudi prisustvao o tome, Većina nas je se protivila tom njihovom, da kažemo, predlogu zakona i preko 800 primjeli bi predloga mi smo tu podneli. Tu je obećanje bilo da će se to brzo razmotriti i da će se to brzo rešiti i da će se to brzo staviti u skupštinsku proceduru. Eto, viš, više od dve godine ništa. Obećali su kao neki spomenik isto da će durade. Toga nema ništa. Vidim sad opet obećavaju. Taj zakon bi trebao da bude pravedan za sve. I za veterane ratne, i za ratne vojne valide, i za porodice poginulih boraca, i za civilne invalide rata, i za sve ostale koje bi obuhvatao taj borački zakon. Ali za sada od svega toga nema ništa. Sve se, sve se svodi na obećanja. Vidimo, eto, kroz ove kampanje političke, više tih obećanja i skoro i da nema za, za veteranska pitanja, ali mislim da mi ne treba više da slušamo nikakva i ničija obećanja. Mi jednostavno ćemo postaviti svoje zahteve i tražiti ono što nama pripada, a što nemamo. Jednostavno, evo, ja lično neću da ja se bavim politikom, ali želim da nateram politiku da se bavi sa mnom. Da velika brojka je u pitanju učesnika rata, sami ste rekli, od 300 do čak pola miliona. Pa ne znam se, eto to... Ali čini mi se da su upravo ta udruženja koja su razjedinjena doprinala da status boraca bude jako loš. Pa stoji to da, da ima toga dosta do nas, ali opet mislim sad da ne bude da okrivljujem ili da tražim neko opravdanje, mislim da je stvar ipak u politici. Mislim da je to jedna, jedna velika pogrešna stvar. Vojnik treba bude vojnik. Mi ne treba da se bavimo politikom. Kao što rekao, treba da nateramo da se bav, politika bavi nama. E, svako ima neko svoje mišljenje, svi vuku na svoju stranu. Ali, kažem, i politika, i ta ne, negativna etikecija i ta nepopularnost u društvu i to kad podvučemo, kaže se, evo ga, ludak bio na ratištu sva ta priča dovodi do toga da i sami veterani negde, da kažemo, su bezvoljni, ne veruju više nikome. Evo ja sam ne, ver, ne verujem više nikome, ni političarima, čak nisam ni, ni u jednom udruženju. Nekako gledamo sami da se okupimo mimo svega toga i da nađemo neki pravi put da bi neš, našli neka prava i konačna rešenja. Spomenuli ste i spomen obeležja. Jesmo li smo u, u tom pogledu na pravi način odužili na stradalima? Absolutno nikako. Apsolutno nikako. Vi imate, u stvari, imate možda u 10% gradova u Srbiji nekih spomenika, da kažemo, za ratnike iz ovih ratova. Evo. Vidimo neke. Da, to je spomenik, ovo sam ja fotografisao, to je među prvim spomenicima to je u Novom Sadu spomenik, pa vidimo neki, nekakav izgled, nešto. Da, to je spomenik, centralni spomenik posveđim ratnicima i žrtvama. U Beogradu kod žele se. Pa eto, vidi se tu je neka staklena i metalna ploča, ali u stvari ne vidi se ništa. Nema ni državnog grba, ni obeleža, ni ničega. A centralni spomenik posveđim svim poginulima. Da, to je taj spomenik iz Novog Sada. Mm. Vidimo neku skulpturu koju je vandalizovana više puta. Mislim, to je sramota. To je sramota. Ne kažem da treba da se dizržu mauzoleji po avalama i ne znam gde, ali ipak, ovo je, čak i ova staklena ploča bila razbijena, a ova ploča metalna je menjana pošto su bila sitna slova i oni su kao to slova uveličali. Tu čovjeka stane sa strane i sve četiri strane, kažemo, spomenika, profilno, da, to je ta prva ploča, eto, ne vidi se ništa, to je slikano sa neka dva metra, možda je to tek na pola metra kad priđe, vidi šta piše. To je sramota. Isto, nema grba, nema zastave. Da, ovo je spomenutak u Čačku, putaš veliki, ipak, uh -huh. mogu da kažem, skromno, ali dostojanstveno, Čačani ipak pokazuju da čuvaju neku tradiciju i da poštuju svoje ratnike. Nedostaju zastave, rekao bih. Pa, eto, može se dodati grb i zastava, to bi trebalo ipak da, da ima neku simboliku. Bitni su ti spomenici, bitna je ta simbolika spomenika, jer Zaista, stanje je tako da može da se kaže, da se definiše, da se mrtvi ne poštuju, da su mrtvi zaboravljeni, a da se živi ne poštuju. Mi živimo u vremenu nekog zaborava i nepoštovanja. Spomenici su sama, sama odlika, da kažem odras odnosa države prema, evo vidimo, mrtvima, a da o živima ne govorimo. Smetali vam ovo sada kada čujete da na nacionalne penzije dobiju neke pevačice? neki estradni umetnici? Pa mislim, ne smeta mi to svaka čast. Verovatno su ljudi to zaslužili svojim radom i svojim trudom. I šta ja znam, to će možda biti jedan od naših predloga da... Da i zašto ne bi veterani mm. koji su se borili u svim ovim vratima? Dobio penziju. Pa nacionalno, to je nek, neki vid nacionalnog priznanja kroz tu nacionalnu penziju. Ali ima dosta ljudi koji nemaju dana radnog staža. A koji su iznjeli godinu, dve godine rata, nisu ranjavani, nemaju nikako pravo, nemaju invalidnost, nemaju prava na lečenje. To će kao i zaktev da se prizna pravo na, na taj sindrom, isto biti da se prizna pravo na tu neku nacionalnu penziju, ne znam u kojoj visini, punu ili već koliko, pola ili ne znam, to bi se i mi dogovorili kako bi tražili, naravno bez dezertera, Kad smo kod spomenika, pitao bih vas da li vas je neko nekada zvao kada izlaze funkcioneri da polažu na dan početka agresije cveće na te spomenike. Da li vas je neko kontaktirao, zvao? Da li vas je zvao neki direktor škole da održite neko predavanje ne znam, na času građanskog da prenesete neka svoje iskustva. Ili časove istorije, mislite? Da, ili časove istorije. Da, da, pa naravno da nije. Mislim, to ljudi sami ako se organizuju, mi sami kad se organizujemo, mi izađemo, ukažemo to neko poštovanje i to je to. A inače, zvanično niko ništa. Mi u našem razgovoru, ja nisam pomenuo, da kažem, od javnih nekih ličnosti svega, eto, ja, ja i grupa neka nas, ratnih vojnih invalida, veterana, ko mi ukazao poštovanje neko ko nema veze sa Srbijom, Kada je bio koncert Pink Floyd-a u Beogradu, Roger Waters, taj jedan od snivača, on je čovjek tražio da se upozna sa nekim srpskim, da kažemo, borcima i mi smo u pauzi koncerta malo se družili sa njimi i to je to, eto, čovjek hvala mu. Da, da. <laughs> Mislim, neko sa strane koji nema veze sa Srbijom, eto, više me ispoštovao nego neko ovde zvaničan ili nezvaničan. Da. Upravo zbog toga ste i pokrenuli inicijativu da se, tako kažemo, osnovne dan veterana? Pa mislim, to je, i to nema mm -hmm. kod nas. Svuda u svetu ima dan veterana, ima u Americi, ima u Evropi, ima u Rusiji, ima i u toj Hrvatskoj. Mm -hmm. Svuda ima, samo kod nas nema. Kod nas nema, ne postoji taj dan kada bi se mrtvih sećali, kada bi ukazali poštovanje živima, bez ikakve politike, bez ikakih ostrašćenosti, onako ljudski, i mi među sobom, ratnici, a i narod ovaj naš koji smo branili i koji ćemo opet, ako zatreba, braniti. Mada neki kažu da neće biti rata, ali nikad se ne zna po meni. Pa ideja je da se taj dan veterana, naravno, da se organize na Vidovdan, Mi ćemo isto tražiti zahte da to bude državni praznik iako je verski nacionalni, znamo da za Vidovdan naša crkva daje pomen svim poginulim ratnicima od Bojana Kosovu do dana današnjeg. Eto to je neka prilika da se mi nekako okupimo, da napravimo neku pravu paradu ponosa. I ako ima ko da se ponosi s nama, da dođe taj dan, da ukaže i sećanje i poštovanje. To je za Vidovdan nekako najprikladnije. Mada država je negde bila određivala nešto skoro, pošto su čuli verovatno za ovu ideju, ali njima ne odgovara taj dan da bude Vidovdan, ne znam zbog čega. Odredili su nešto u decembru, čini mi se, ali nisu nikoga ništa obave, obavestili. Mi ćemo biti bezkompromisni po to, tom pitanju. Eto, ovaj Vidovdan mi ćemo organizovati ja i moji saborci ovde u Čačku baš kod onog spomenika malo pre što smo vidjeli. Pozvat ćemo zvaničnike, evo i ovom prilikom pozivam predstavnike i vojske i policije, i policajci su ginuli isto u ratu. Pozvat ćemo predstavnike ruske ambasade, ruski dobrovoljci su ginuli. Pozvat ćemo i porodice, naravno doći će palih boraca. E, iz opštine predstavnike, Pozvat ćemo brati iz Republike Srpske. To je to. Taj dan, eto, možemo se skupiti ovde na trgu u Čačku. Što kaže, paradno tići do spomenika, ukazati počasnu stražu i poštovanje, bez nikakvog mitingovanja, govora, svega najosnovnije i najljudski. To ne može niko da nam brani, niti da nam zabrani. To je naše pravda i sloboda mi ćemo to uraditi. Nakon 18 godina, da li bi vaša odluka bila ista? Da li biste i danas uzeli pušku i branili državu? Pa sad, moja bi bila ista. Ja ništa ne bi promenio. Ja sam nijednog trenutka nisam pokajao što sam učestvovao, niti se stidim toga. Znam da sam čisti pred Bogom i pred narodom, Ako neko će da sudi, neka sudi, za mene je to sveta dužnost koju sam ja ispunio. Moj rođeni brat je bio isto u tom periodu, 1992. godine, bili smo istovremeno, tri i po 99. meseca. 1999. ja sam bio prvo, ranjen posle toga i on bio. Mi znamo za neku tradiciju, za, neku, za, za čast i za poštovanje i ostali ljudi govore sad neke ankete te defetističke da 75% ljudi ne bi ovaj, branilo zemlju, ja u to ne verujem. Znam da većina nas bi to uradila. Ipak mi druge države nemamo. Eto to je. Neka misli ko šta hoće misli. Kao što su nas većinom negativno označili i oduzimali nam ljudsko sve ovo vreme da smo zločinci, da smo silovatelji pljačkaši, ne znam te priče sve to preveličano kao i ova priča da većina ne bi branila zemlju, ja u to ne verujem pa eto, ne da je, mislim, niko ne voli rad, ne želi, ali to je to Dobro, hvala vam što ste bili naš gost večeras. Hvala i vama na pozivu i pozdrav vratnoj brati. Poštovani gledalci, bio je to Nenad Stanić, ratnik sa Košara. Hvala vam na pažnji i poverenju i ostanite i dalje uz program regionalne televize Telemark. Prijatno večer.